Kaik, ladies and gentlemen. Minister Selanovic, it's always a great pleasure to do this joint outings we have to new renovated buildings. It's really a great pleasure to see already here what has been done. And I am very confident that the opening of the Basic and High Court here in Pirot will enhance the image of the courts as an accessible and reliable institution of justice. Ja sam potpuno uveren da otvaranje osnovnog i višeg suda ovde u Pirotu će unaprijediti sliku suda, će unaprijediti dostupnost i pouzdanost koju građani mogu da imaju u institucije, u pravosudne institucije. Također sam siguran da će unapređenje samog prostornog kapaciteta i zgrada unaprijediti sposobnosti rada sudova. Unapređenje dostupnosti pravde u Republici Srbiji, gde je preko 30 sudova bilo uključeno. Osim toga, Norveška ambasada je finansirala brojne projekte koje su se ticali unapređenja sudskog sistema i vladavine prava uopšte. Norveška je donirala 611.000 evra. I'm very glad actually to be here together with my good friend and colleague Michael Kirby, because I think it underlines a very important thing also when it comes to the support of the judiciary in Serbia, namely that this is an effort which has wide international support because a number of countries recognizes the wide significance of improvements in this field. Jako drago što se danas sa mnom, što sam danas ovde u društvu ambasadora gospodina Kirbija, jer mogu da kažem da su ljudi iz međunarodne zajednice prepoznali značaj samog unapređenja sudskog sistema. Treba da se istakne značajna uloga jednog sudskog sistema, pravosudnog sistema koji dobro funkcioniše, koji je nezavisno. I upravo to i jeste razlog zbog koga je važno da nastavimo, da pružamo podršku pravosudnom sistemu u Srbiji, jer mi znamo da je jedna pravosudna grana vlasti, odnosno sudska grana vlasti koja funkcioniše dobro, zapravo kontroliše, ujednačava rad vlade i samim tim osigurava poštovanje osnovnih prava svih građana i uvodi bezbednost i red. Many goals with our bilateral assistance to Serbia is both to improve the rule of law and contribute to economic growth in the country. That is because we see how closely these two factors are connected. Jedan od mnogih ciljeva koje Norveška ima u okviru bilateralne pomoći koje se pruža Srbiji jeste da se unapredi vladavina prava i da se doprinese ekonomskom rastu u zemlji. To upravo i jeste jedan razlog zbog koga su ove dva faktora usko povezane. Stabilno, dosledno, pravično i transparentni pravni sistem ohrabruje investicije i rast. Investitori uvek gledaju da nađu klimu stabilnosti i predvidivosti, jer su onda i samim tim troškovi investicije mnogo niži nego u onim zemljama u kome ne postoji dobar pravosudni sistem. Jačanje pravosudnog sistema jeste i ključna stvar na putu Srbije ka Evropskoj uniji. Pravosudni sistem koji dobro funkcioniše je važan uslov za svaku zemlju, pa i za zemlje koje imaju težnju da postanu članice Evropske unije. Dakle, sistem pravosudni koji dobro funkcioniše jeste jedan od preduslova za pristupanje Evropskoj uniji. Sve zemlje kandidate sada moraju da pokažu da njihovi sudski standardi i njihove usluge koje pružaju građanima kroz rješavanje parnica i rješavanje njihovih sporova su jači i samim tim i pružaju veće pravo.